šestom kolu Superlige. Na stadionu Kralj Petar I Rad je dočekao ekipu Spartaka. Rad je nastupio u sastavu Mirković, Stojanović, Lutovac, Đenić, Rodić, Pajović, Vico, Maraš, Radivojević, Bates i Veselinović, trener Nebojša Petrović. Sa druge strane bili su Ostojić, Mudrinski, Jovović, Ivanović, Glavčić, Pantić, Nikolić, Krefl, Tomović, Stojković i Ćelasan, trener Andrej Čenišov. Prvu priliku na meču imali su domaći, Veselinović je proigrao Lutovca, međutim, on nije uspeo da savlada Ostojića. Nakon kornera u 19. minutu koji izveo Radivojević, na pravo mesto je bio Đenić i Rad je došao u vođstvo od 1-0. Nova prilika za Lutovca, ali kao i u prethodnoj, i sada je od njega bio uspešni golman Spartaka. Nakon centaršuta sa levog boka, Lukov je pokušao kapiten domaćih Maraš, međutim, lopta završava pored gola. Uzvraćaju sada gosti, bila je to dobra prilika za Krefla, ali odlično je intervenisao nekadašnji golman Spartaka Ždrepčeve krvi Mirković. Nakon kornera, nova prilika za ekipu Spartaka, lopta završava pored gola. Prvu priliku u drugom poluvremenu imali su gosti. U prilici je bio Stojković, uspešniji od njega bio i Mirković. Prekidi su bili veliki problem za fudbalere Spartaka na ovom meču. Nakon ovog je pokušao Ćulum, ali nije bio precizan. Nakon ovog kornera i akcije u kojoj su učestvovali Maraš, Ćulum, još jedan put strelac na ovom meču je Đenić. Đenić, dvostruki strelac za Rad na ovom meču, za prvu pobedu Rada u nastavku sezone.